U Medoševcu, uz prugu Trupale Niš, uskoro će biti moguća izgradnja poslovno-trgovinskog kompleksa. Gradsko veće izglasalo je predlog plana detaljne regulacije ovog dela gradske opštine Crveni krst, koji finansiraju preduzeće Milšped sa 49% i grad Niš sa 51% sredstava. Kompanija Milšped je jedna od lidera u polju transporta i logistike, postoji preko 25 godina i želi da nastavi širenje svoje mreže izgradnjom objekta na predmetnom prostoru. Na predmetnom prostoru je predviđena izgradnja poslovno-trgovinskog kompleksa i osim saobraćajnica neophodnih i infrastrukture, planiraju se i novi industrijski koloseci. Izrada plana iznosi 1.900.000 dinara, grad izdvaja 979.000 dinara, ostalo Milšped. Ukupna površina za koju je usvojen predlog plana detaljne regulacije je oko 40 hektara. Samo deo će koristiti Milšped. Privatni vlasnici na tom području sada znaju šta je tu predviđeno da se gradi i mogu da grade ili da uđu u prodaju i tako dalje, a uveli smo i javne saobraćajnice i tako dalje. Znači, ako smo mi, da kažem, finansijeri sa 51%, mi ipak imamo neku mogućnost da taj plan kontrolišemo i da ga razvijemo onako kako mi želimo. Na sednici su usvojene još dve izmene planova generalne regulacije i to za opštinu Niška Banja, gde je napravljena mogućnost otvaranja etno sela.